Sve gori odnosi i opasno zatezanje između Amerike i Kine. Amerika je naredila Kini zatvaranje konzulata u Hjustonu. Kinezi su snimljeni kako spaljuju tajna dokumenta. Kina je danas saopštila da je Vašington iznenada i bez obrazloženja zahtevao da se bez odlaganja zatvori kineski konzulat u Hjustonu u državi Teksas, što je zvanični Peking oštro osudio i zapretio recipročnim merama. Predstavnik kineskog ministarstva spoljnih poslova je na redovnom dnevnom brifingu za novinare izjavio da su SAD juče obavestile Kinu da mora da zatvori svoj konzulat u Hjustonu. Lokalni mediji u Hjustonu su izvestili da su službenici kineske ambasade tokom noći spaljivali tajne dokumenta u dvorištu konzularnog predstavništva. Portparol State Departmenta Morgan Ortagus je rekao da je konzulat zatvoren da bi se zaštitila američka intelektualna svojina i privatne informacije Amerikanaca. Bečka konvencija kaže da diplomate moraju da poštuju zakone i pravila zemlje, domaćina i da imaju obavezu da se ne mešaju u unutrašnje poslove te države, rekao je portparol ne pružajući više detalja. Kineski mediji su preneli da je Ministarstvo spoljnih poslova zatražilo od Vašingtona da povuče ovu odluku. Hjustonska policija je na Twitteru navela da je primećen ogroman dim, ali da policiji nije dozvoljeno da uđe u prostor konzulata.